Niš je dobio gradske šampione u košarci za osnovce i srednjoškolce. Savez za školski sport na visokom nivou organizovao je takmičenje školaraca u popularnom sportu. Jedan od većih turnira ili masovnih turnira takmičenja osnovnih i srednjih škola u košarci je stiglo do finala. Ovo nam je danas završnica, finalni turnir, gde će u muškoj i ženskoj konkurenciji biti odigrane utakmice za treće i za prvo i drugo mesto. Finalna utakmica će biti 113. utakmica od početka ovog turnira. Evo, ove godine se desilo da maltene i u muškoj i ženskoj konkurenciji imamo iste škole. Tu je pravno-poslovna škola, tu je škola Svetozar Marković, gimnazija Svetozar Marković, tu je gimnazija Stevan Stremat, tu je gimnazija 9. maj. Već u toku sledeće nedelje imamo takmičenja nivou okruga, gde će doći prvaci iz Aleksinca, Gadžinohana, Svrljiga, Merošine, pa taj prvak onda stiče pravo da negde otprilike oko 10. aprila učestvuje na međuokružnom prvenstvu gde će nas predstavljati naš prvak, onda će biti prvak Zajčarskog okruga, odnosno to je Timočki okrug, Rasinski okrug i Toplički okrug. Prvak odatle ide na republičko prvenstvo koje će biti u Karatešu maja meseca. Ostala su još takmičenja u 2-3 sporta. Evo, na nivou grada ostalo je još turnir u rukometu osnovnih i srednjih škola, imat ćemo streljaštvo osnovnih i srednjih škola, 3. aprila nam je već jedno masovno takmičenje, to je takmičenje u atletici na stadionu Radničkom, zatim idu malo olimpijske igre i tu ima još nekih sportića koje ćemo mi upražnjavati do kraja ove školske godine. Najbolje ekipe pobedom na gradskom nivou kvalifikuju se za dalje takmičenje, a one najbolje i na republičko takmičenje. Pokrovitelj takmičenja u Nišu je grad Niš preko sekretarijata za omladinu i sport gradske uprave.